Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o seksu kao oružju. Znači, mi smo u našoj seriji Veza s narcisom, međutim danas ćemo možda malo proširiti tu temu i zapravo pozabaviti se ovom dosta zanimljivom problematikom kako se koristi seks kao oružje za i de facto alat za ostvarivanje nekih svojih sebičnih ciljeva. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, što slušate reklame do kraja, hvala vam što me pratite na platformi Patreon, hvala vam za svu podršku, za sve lijepe riječi, hvala vam za donacije, super zahvale i hvala vam svima koji radite sa mnom, bilo individualno, bilo da ste u mojim edukacijama sad tijekom ljeta priprema, znači imat ćemo neke jednostavnije forme, tako da stay tuned. Idemo mi znači na našu temu seks kao oružje. Ono što sam primijetila, znači ako govorimo o narcisima, ako govorimo o cluster B-u, to su ljudi koji se ne libe, rabiti seks upravo kao oružje. Zašto je ovo zanimljivo? Ovo je zanimljivo stoga što je seks iznimno moćno oružje. Ako ste ikad razmišljali o tome, seks je iznimno moćno oružje i to zašto? Zato što ono zadire u našu najdublju intimu. Mi ćemo jako teško podijeliti našu najdublju intimu sa nekom osobom. I kada to učinimo, mi zapravo pomno, uz pretpostavku da nemamo poremeće ličnosti, znači mi pomno biramo s kim ćemo dijeliti tu najdublju intimu i s kim ćemo podijeliti najdublje dijelove sebe. Samim tim, sam čin, sama seksualnost i sam čin seksa zapravo stvara jednu dodatnu dimenziju bliskosti sa osobom sa kojom smo to podijelili. Što znači da na neki način mi, ne na neki način, nego suštinski mi stvorimo sponu pripadnosti sa tom osobom. I sve je to u redu dok osoba, znači dok obje osobe imaju isti motiv i sve je to u redu dok obje osobe imaju isti pristup seksualnosti. Znači sve dok obje osobe promatraju seksualnost kao vrhunac intime između dvoje ljudi koja se u svakom slučaju ne smije eksploatirati i koja se ne smije uzimati zdravo za gotovo. Ovako stvorena spona bliskosti, ovako stvorena spona intimnosti zapravo nama stvara stvarno jednu drugu dimenziju odnosa s tom osobom. Na neki način, ja volim reći, ti ljudi nekako postanu naši. I to su ljudi s kojima onda, kojima smo skloni mnogo više dopustiti, s kojima ćemo mnogo više učiniti, s kojima zapravo mi imamo sasvim jednu drugu dimenziju bliskosti. I upravo ova intimna komponenta odnosa zapravo stvara, čini razliku ovog odnosa od brojnih drugih odnosa. I sve je to do sad sjajno, je li tako? Međutim, što kada ta druga osoba nema isti pristup? Što se događa ako ta druga osoba seksualnost vidi kao najobičniju interakciju između dvije osobe, međutim, interakciju koja može stvoriti nevjerojatno veliku moć u odnosu s tom osobom i potencijalno veliku moć nad tom osobom. Ako osoba nema savjest, a govorili smo o tome kako klaster B nema savjesti, ako osoba nema savjest, praktično gledano, nekako jedna od sigurnijih
investicija, jedna od sigurnijih ulaganja je upravo uložiti u seksualni aspekt odnosa, jer upravo on će stvoriti moć u odnosu, stvorit će moć nad osobom i zapravo stavit će tu osobu u poziciju neslućene komparativne prednosti. Ne znam kako vam ovo zvuči. Zapravo, meni osobno, ja sam dosta razmišljala o ovome i ono što je strašno puno ovakvih primjera sam vidjela, jel? Brojni su primjeri ove vrste, ove prirode kojima sam svjedočila. Jako su česti u poslovnim relacijama i suprotno popularnom mišljenju pribjegavaju im i muškarci i žene. Meni se čak na trenutke čini da muškarci čak i češće pribjegavaju rabiti seks kao oružje. I na neki način ja tu nalazim jedno biološko anatomsko opravdanje, jer jednostavno znači ako govorimo o bazičnoj, o primitivnoj prirodi, razlika muškarca i žene je u tome što je muškarac onaj koji traga, i samim tim muškarci su skloni, seksualnim relacijama. Znači, oni su lovci. Pri tom ne želim zapravo reći da su, ne znam, muškarci možda promiskuitetni u odnosu na žene ili ne. Mislim da je to bespredmetno razgovarati na taj način, ali hoću reći da čak mi se nekako, moj je zaključak da su muškarci čak možda skloni ovakvoj eksploataciji seksa. O čemu se tu zapravo radi? Seks spada, znači otkud zapravo ovo? Seks spada u naše bazične instinkte opstanka, održanja vrste. I šta to znači? Onog trenutka kada mi, znači što to u praktičnom smislu znači? Onog trenutka kada mi uđemo u seksualnu relaciju s nekom osobom, sa drugom osobom, mi znači na toj nekoj, mi prelazimo na tu neku instinktivnu razinu, znači i između ostalog i naša hormonalna slika je izmijenjena i mi smo više instinktivni nego što smo kognitivni. Pod utjecajem seksualne energije mi smo mnogo skloniji donositi iracionalne odluke koje su vrlo logične na instinktivnoj razini. I upravo je to ta moć o kojoj ja govorim. Znači, u tom nekom praktičnom smislu, kada smo mi u seksualnoj relaciji s nekom osobom, kada postoji ta seksualna energija između dvije osobe, mi smo i nehoteći možda skloni toj osobi. Znači, mi smo uvijek skloni našim seksualnim partnerima. Seksualna energija je iznimno moćna. Usudim se reći možda među najmoćnijim energijama. I upravo zato je iznimno pogrešno, eksploatirati seks na taj način. Međutim, suština tu je i to ima smisla, kažem, sve dok mi govorimo o osobama sa savjesti. Međutim, zamislite da nemate savjest, ma kako to teško bilo. I zamislite da tako bez savjesti, znači vama se predoči jedno gotovo nepobjedivo oružje. Naravno da ćete ga upotrijebiti,
A s druge strane, jel osoba koja je znači u ovoj relaciji, međutim ne ulazi u ovu relaciju s motivacijom moći, ova osoba, znači ta druga osoba jednostavno biva eksploatirana upravo zahvaljujući tom moćnom oružju. Onog trenutka, znači, ako smo mi na meti ovakvog vida manipulacije, ironija je da onog trenutka kada shvatimo šta se događa, zapravo već je na neki način kasno. Mi smo jednostavno zašli preduboko. I nije više pitanje kakvi su bili naši motivi. Ma koliko čisti naši motivi bili, to ne mijenja činjenicu, jel, da ta osoba, znači taj predator, nas eksploatira na najprljaviji način. Jer pod utjecajem seksualne energije mi smo zapravo nemoćni. Mi smo uistinu, zapravo mi kognitivno gledano, mi ne vladamo sobom. I upravo to objašnjava zašto ljudi, znači kada su, znate ono, ljudi, ne znam, u poslu će povući vrlo iracionalne poteze ako su tu involvirani, znači neki vid ljubavničkog odnosa i slično. I tu postoji, znači, čak još jedna druga dimenzija. Znači, vi kada ste suočeni sa tako nekim iracionalnim potezom, jako često biva gotovo nemoguće zaobjasniti kako je do toga došlo. Međutim, ako se rasvijetli da postoji neki vid, jel, seksualne relacije među akterima, odjednom sve biva jasno. Tako da, šta sam ovim htjela reći? Seksualna energija je iznimno moćna. Pod njezinim utjecajem mi uistinu zapravo i ne vladamo sobom, odnosno ako to uspijemo, to biva iznim uz ogromne napore. Jedino osobe bez savjesti mogu vladati, jel, seksualnom energijom i kao takvom mogu ju rabiti kao oružje, i to ih stavlja u iznimnu komparativnu prednost. Tako da ovo je više možda čak možda neki poziv da se ne zanemaruje moć seksualne energije i zapravo da se sa njom nekako ne igramo, da ju ne uzimamo olako. Znate, znate ono kad se kaže ne postoji siguran seks, jel? Tako da seksualna energija je predivna. Upravo zato što je tako moćna, ona je predivna. Ali upravo zato što je predivna, ne trebaju uzimati olako i ne trebaju uzimati zdravo za gotovo, nego ju treba gledati upravo dragocjeno, kakva ona uistinu jeste. Neka je seksualnost u vašem životu dragocjena, jer ako nije, onda znate o čemu pričamo, da ne upotrijebim taj ružan izraz. Tako da, ja znam da vi to niste. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja. Uključite se u moje edukacije, znači tijekom ljeta idemo u slobodnom stilu, imamo ljetnje škole. Čitajte u opisu videa. Hvala vam svima koji radite sa mnom, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!